Vršilac funkcije ministra privrede Igor Mirović potpisuje sporazum o realizaciji projekta obnove Golubačke tvrđave sa ministrom bez portfelja Brankom Ružićem, generalnim direktorom Austrijske razvojne agencije Martinom Ledolterom, predsjednikom opštine Golubac Zoranom Pajkićem i v.d. direktorom tvrđave Golubački grad Iskrom Maksimović. Mirović je rekao da se projekat revitalizacija Golubačke tvrđave finansira iz evropskih IPA fondova i biće okosnica razvoja turizma u opštini Golubac. Ovo je projekat vredan više od 6 miliona evra koji će doprineti potpunoj rekonstrukciji tvrđave, izmeštanju saobraćaja, izgradnji novog tunela, izgradnji vizitorskog centra, pristaništa. Zaposliće nekoliko desetina ljudi kada bude realizovan krajem 2016. godine. Ledolter je istakao da socijalno-ekonomski razvoj Dunava i Dunavskog regiona treba da doprinese ukupnom regionalnom razvoju Srbije. Revitalizacija Golubačke tvrđave će predstavljati specifičan orijentir za razvoj turizma u Dunavskom regionu u Srbiji. Ružić je naveo da će revitalizacija Golubačke tvrđave biti samo jedan deo projekta socioekonomskog razvoja Dunavskog regiona u Srbiji, za koji je Evropska unija opredelila 19,5 miliona evra, a Austrijska razvojna agencija milion evra.